Evo sad cifra jedna. Procenjena vrednost 1. maja je 444 miliona 856 hiljada i 921 dinar. A prijavljena ukupna priznata potraživanja sa kamatom narasla su na 2 milijarde, ako umem da čitam brojeve, 805 miliona 279 hiljada i 886 dinara. Od te sume u treći isplatni red radnici potražuju samo 2 miliona 350 hiljada 540 2 milijarde 350 miliona 541.640 dinara. Ovo su podaci sa sajta agencije. Dakle, nema ih negde oko 500 miliona. Evo ovako, odmah da kažem. Molim vas samo u najkraćem o svemu. Evo ovako, znači ove 2 milijarde 305 miliona i tako dalje. Nisu to samo radnici. To su svi oni koji su svrstani u treći isplatni red. To su fizička i pravna lica. Znači, nije to samo dug prema radnicima 2 milijarde i 300, nego tu je i ono investicije koji nisu stavili založno pravo, nisu stavili hipoteku. I u taj treći isplatni red se priključuju i neobezbeđena sredstva. Naprimjer, Beogradska banka u stečaju nije naplatila sva svoja potraživanja od hipoteka od modne kuće ili dole od proizvodnih hala. I one pare koje nisu naplatili jednostavno spadaju u treći isplatni red. Tako da treći isplatni red će se sigurno povećavati i dalje, a potraživanja trećeg isplatnog reda nisu samo radnici. Sad, koliko radnici potražuju, toga ja ne znam. Da.